Treće mesto potvrdio je Andrej. Održala su dva takmičenja u Kruševcu. Prvo i važnije takmičenje je bilo finale Kupa Srbije za juniore i juniorke, a drugo takmičenje u okviru tog takmičenja je bilo prvenstvo Centralne Srbije, odnosno Atletskog saveza Centralne Srbije za atletske škole i mlađe pionire i pionirke. Na kupu je učestvovala Ivana Đurić u disciplini bacanja koplja, gde je pobedila s rezultatom 46 metara i 50 centimetara, osvojila je prvo mesto, bila je ubedljiva, ubedljivo najbolji rezultat je postigla. Polako vraćamo formu za predstojeća takmičenja koje očekuje, to je Balkansko prvenstvo za juniore i, kao što sam rekao malo pre, podižemo polako formu za ta dva takmičenja. Održano je na Atletskom stadionu u Kruševcu, naš klub je predstavio 28 takmičara, osvojeno su 17 medalja, ubedljivo smo najviše medalje osvojili kao klub, od toga 9 zlatnih, 7 srebrnih i 2 bronzne medalje. Bilo je 28 klubova učestvovalo i preko 260 takmičara. Kao što sam rekao, naša atletska škola je bila najuspešnija, 15 medalja. Treću godinu za redom smo i atletske škole i mlađi pioniri po broju osvojenih medalja i po broju uspešnih nastupanja među najboljim klubovima u centralnoj Srbiji. Ono što nas očekuje u sledećem periodu, to je letnja liga koja će se održati od 20. jula do 10. augusta, 4 vikenda. Prvo kolo će se održati u Gornjem Milanovcu, drugo kolo u Priboju, treće ovdje kod nas i četvrto kolo u Kruševcu 10. augusta. To će biti znači za atletske škole i za mlađe pionire i pionirke. Očekujem veliki broj klubova kod nas u Panci, znači 3. augusta. Naravno, svi naši sugrađani će biti na vreme obavešteni o tom takmičenju. Atletski klub Jasenice je organizator tog takmičenja.